ali imamo moju web TV i možemo gledati hoćemo. Gledajte TV i na mobitelu bilo gdje. Moja web TV je besplatno i bez naplate korištenja mobilnog interneta za sve korisnike usluga mobilne mreže BH Telekoma do 31. maja. Svaka čast, aferin. BH Telekom. Moja priča. U današnjem izdanju emisije Crno i bijelo donosimo. Još dvije osobe zaražene koronavirusom u Tuzlanskom kantonu, 6 aktivnih slučajeva COVID-19. Od danas počela postepena normalizacija radnog procesa u zdravstvenim ustanovama u Tuzlanskom kantonu. Od 26. maja otvorena vrata biroa za prijave korisnika novčane naknade. S autobuske stanice Tuzla otputovali prvi autobusi prema Sarajevu. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Emina Husejnović. Naš prirodni sastav namijenjen je osobama koje drže do svog zdravlja, ali i za sve one sa loše regulisanom probavom. Jedinstvena kombinacija aktivnog uglja i sene pomaže rad crijeva i čisti od toksina, bakterija i gasova. Opstilax, prirodni čistač crijeva. Bosna lijek. Prvo zdravlje. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U Tuzlanskom kantonu na koronavirus pozitivno je 6 osoba, od čega jedna sa područja Gradačca, a 5 sa područja Živinica, tačnije mjesne zajednice Donja Lukavica. Iz kriznog štaba kantonalnog ministarstva zdravstva tvrde da pojedini stanovnici ove mjesne zajednice ne sarađuju sa higijensko-epidemiološkom službom, daju lažne podatke. Zbog čega bi se moglo desiti da Donja Lukavica bude još jedan karantin u Tuzlanskom kantonu? Nakon što je srednja špionica stavljena u karantin zbog velikog broja zaraženih koronavirusom, nije zatvorena opcija da to ne postane i naselje na području grada Živinice Donja Lukavica. Razlog za to je nesaradnja stanovnika ove mjesne zajednice i davanje lažnih podataka zaposlenim u službi higijensko-epidemiološke zaštite. No ministrica Čolić tvrdi da je upravo istog razloga tražila plan kriznog štaba grada Živinica, ali i saradnju MUP-a Tuzlanskog kantona u ovom slučaju. Mi ćemo čekati zahtjev kriznog štaba, takva je zakonska procedura, kriznog štaba grada Živinice, da vidimo koji je njihov prijedlog, a onda ukoliko se zaista ukaže potrebe, jer postoji tu procedura od epidemiološkog izvještaja Zavoda za javno zdravstvo, Tuzlanskog kantona i tako dalje i tako dalje, ukoliko budu ispunjavali se oni uslovi koji treba po zakonu da se ispunjavaju, onda bi, eto i nekako, ako nam je to posljednja mjera, sve sa opet ciljem zaštite zdravlja građana naših kantona, mi ćemo biti nju prinuđeni da poduzmemo, odnosno tražimo mišljenje federalno ministarstvo zdravstva. Prvo zaražena starija osoba iz Donje Lukavice je teške kliničke slike s obzirom na prateća oboljenja, te je smještena u izolatori klinike za zarazne bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Osim nje koronavirusom zaražena su još dva člana njene porodice, kao i dvije ženske osobe koje su bile u direktnom kontaktu sa zaraženim. Zbog porasta u broju oboljelih i nekontrolisanog širenja zaraze, iz kriznog štaba još jednom apeluju na građane. Ja bih evo samo iskoristila još priliku da zaista zamolim građane, prije svega ove mjesne zajednice, da shvatam da je situacija teška, shvatam da se svako od nas boji prije svega te stigmatizacije koja prati oboljeli od COVID-19, ali ono što oni mogu uraditi prije svega za svoje dobro, onda i za dobro svoje zajednice, jeste da pomognu uposlenicima HES-a, Doma zdravlja Živinice, sa tačnim i provjerenim informacijama s kim su bili u kontaktu da bismo spriječili širenje jednog požara na području Tuzlanskog kantona, jer ovdje više nije upitna samo mjesna zajednica iz koje oni potiču. Čolić podsjeća na mjere zaštite i još jednom apeluje na građane Tuzlanskog kantona da drže socijalnu distancu, nose zaštitnu masku i rukavice. Popuštanje mjera, kako možemo zaključiti, ne znači da je virus nestao, on je prisutan. Oboljenje nije iskorijenjeno, a u prilog čemu ide i već 5 pozitivnih na COVID-19 s područja Živinica. Treba imati na umu da je popuštanje mjera počeo saobraćati javni prijevoz, s radom su počeli vrtići i fitness centri, veća je koncentracija ljudi na ulicama i javnim mjestima, stoga su mjere zaštite jedino što je preostalo u borbi protiv koronavirusa.
Brojke oboljelih od koronavirusa u federaciji svakim danom su u padu. U proteklom periodu oporavljene su 804 osoba, od čega u protekla 24 sata kod 22 oboljelih retestiranjem nije utvrđeno prisustvo virusa. Pozitivna je ovo strana svih preduzetih mjera nadležnih, no ipak postoje i određena negodovanja kada je u pitanju mjera stavljanja osoba u kućnu izolaciju. Više u narednim minutama. U Federaciji Bosne i Hercegovine u protekla 24 sata na koronavirus pozitivne su samo dvije osobe od 632 testiranih. Od 26 pacijenata koji se nalaze na bolničkom liječenju, niti jedna osoba nije na respiratoru, a broj smrtnih slučajeva ostao je na istom, odnosno 37 ukupno. Pozitivna je ovo slika koju bilježi Federacija Bosne i Hercegovine, no ono što predstavlja jedan od glavnih problema jeste nezadovoljstvo građana zbog stavljanja osoba u kućnu izolaciju. Naime, riječ je o osobama koje žive u Federaciji Bosne i Hercegovine, a rade u inostranstvu. Mnogi građani smatraju da upravo mjera kućne izolacije najviše ugrožava privredu naše države. Smatram da bi stanovništvo puno bilo nezadovoljnije ukoliko bi se morali ponovo vraćati na ono, na sami početak COVID-a i da ponovo imamo restrikcije. U ovom trenutku jako je bitno da naša privreda koja je počela da radi, nastavi da radi i da smanjimo te rizike uvoza virusa u Bosnu i Hercegovinu. Naravno, ponavljam da mi razmatramo i dalje i ove nedelje ćemo ponovo razmatrati da vidimo kada bi mogli u kojem trenutku ukinuti ili smanjiti, skratiti ili neki novi model ulaska u BiH napraviti. A kada je u pitanju testiranje tih istih osoba na samom graničnom prelazu, Čerkez pojašnjava da ona nisu dovoljno bezbjedna. Pa testiranje se ne radi na granici, PCR testovima dakle ne radi se. Ono što je važno, relevantan je u ovom trenutku PCR test, ali bi u isto vrijeme rekao treba dobro razmisliti koliko stvarno testiranje nama je bitno kod ulaska u zemlju iz jednog prostog razloga što vi na testiranju danas možete biti negativni, za tri dana možete kao takav smatrati se negativni, imati veliki broj kontakta, nakon dva dana da ste pozitivni. Iako postoje određena nezadovoljstva po pitanju mjere kućne izolacije, ono što je jedino ispravno u ovom trenutku je upravo ta mjera, istakao je Čerkez. Stoga, iako je epidemiološka situacija dosta stabilna, ni tržni centri koji su ocijenjeni kao mjesto najvećeg rizika za širenje virusa još nisu otvoreni. Da nastava za osnovce i srednjoškolce treba završiti online, procjena je Federalnog kriznog štaba. Što se tiče shopping centara, što se tiče toga, mi smo davno rekli da shopping centri idu u treću fazu, dakle to je između 24. i 28. će i ti centri proraditi. Mislimo da nema smisla vraćati djecu za nekih 10-15 dana i ugrožavati bilo koga. Također što se fakulteta tiče, omogućili smo stručni dio da se u grupama do 15 mogu raditi. I što se tiče samih ispita, da li će on biti online ili će biti uz prisustvo, to dakle ostavljamo i kantonima i univerzitetima da sami to odluče. Iz Federalnog kriznog štaba smatraju da i kraj ove akademske godine sa studentima treba također do kraja izvesti online iz sigurnosnih razloga. Sa autobuske stanice Tuzla jutro su otišli prvi autobusi prema Sarajevu. Danas je uspostavljeno ukupno 7 autobuskih linija. U skladu sa mjerama koje je izdao Federalni krizni štab, u autobusima se mora držati fizička distanca, te se može voziti najviše 25 putnika u autobusima koji imaju 50 mjesta. Dezinfekciona sredstva su postavljena širom autobuske stanice, dok je pri ulasku u autobus obavezno nošenje zaštitne maske. Prije 3 mjeseca autobuska stanica u Tuzli je bila puna ljudi koji su putovali širom naše, ali i drugih zemalja. Danas je stanica skoro pa prazna, pokoji putnik i migranti. Koronavirus zaustavio je autobuse do jutros, kada su iz Tuzle autobusima otputovali prvi putnici za Sarajevo. Danas će Transturist da vozi ukupno 7 linija, odnosno sa kooperantom Centra Trans Sarajevo. To su linije prema Sarajevu, 6 polazaka u toku dana i jedan polazak za Zenicu, Sanski most, Veliku Kladušu.
Za sad samo funkcionišu ove federalne linije. Za međuentitetske još uvijek nismo dobili odobrenje. Tu imamo liniju za Srebrenicu koja vjerujem da će brzo i to da počne. Tako su uspostavljene 4 autobuske linije. Osim što putnici mogu ići do Sarajeva, saobraća se i prema Brčkom te prema Velikoj Kladuši. Novim, kao i na liniji Gradačac Tuzla Sarajevo, vozi se 2 puta dnevno. Prilikom ulaska u autobus morate imati zaštitnu masku, inače će vas vozač vratiti. Zatim morate izvršiti dezinfekciju ruku, a onda i držati rastojanje u autobusu zbog vašeg i sigurnosti drugih ljudi od širenja koronavirusa. Cijene karata ostale su iste, no iz turističke agencije Transturist Tuzla poručuju da će od daljeg razvoja situacije zavisiti da li će tako biti i dalje, jer su zabilježeni veliki finansijski gubici. Mada prema onom što već sad znamo, i ono što je naše iskustvo ova 3 dana od petka do danas, prihod ostvaren na ovoj autobusnoj stanici čak nije ni 1% od onog što bi u istom periodu bilo ostvareno prošle godine. Prema tome nije puno više za očekivati ni u samim autobusima, više je razloga za to. Rute prema turističkim destinacijama jedine bi mogle poboljšati finansijski bilans turističkih agencija. Šef njemačke diplomatije Heiko Maas najavio je da se od 15. juna mogu očekivati turistička putovanja u inostranstvo, što je za agencije odlična vijest. Tako će građani osim putovanja unutar Bosne i Hercegovine za mjesec dana moći putovati i širom drugih zemalja, baš kao što je to ne tako davno i bilo. Granice Bosne i Hercegovine će biti otvorene od 1. juna, kazao je predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tegeltija. Poslovni ljudi iz inostranstva moći će ući u Bosnu i Hercegovinu i prije zvaničnog otvaranja granica, uz obavezno poštivanje svih mjera koje definiraju zdravstveni radnici. Uslovi za ulazak poslovnih ljudi u zemlju bit će negativan test na koronavirus od ovlaštene laboratorije, ne stariji od 48 sati, te pozivno pismo kompanije u koju dolaze. Pitanje otvaranja granica trebalo bi se uskoro naći na sjednici Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, koji bi trebalo promijeniti odluku o posebnim uvjetima za ulazak stranaca u našu zemlju. A nakon 2 mjeseca vanrednog režima rada koji je podrazumijevao observaciju samo hitnih slučajeva, Univerzitetski klinički centar Tuzla od danas povećava broj usluga za 30%. Riječ je o operativnim zahvatima i specijalističko-konsultativnim pregledima pacijenata sa liste čekanja, odnosno koji se nisu morali raditi po hitnom postupku. Ovakav način rada trajaće 14 dana koliko traje i inkubacija virusa korona, a ukoliko epidemiološka slika u kantonu ostane povoljna, već sredinom juna očekuje se da će i rad UKC-a sa pacijentima biti vraćen u puni kapacitet. Posjete hospitaliziranim pacijentima i dalje su zabranjene. Na našim klinikama, u našoj specijalističko-konsultativnoj službi postoje ranije zakazani termini određenih pregleda, tako da će naše odgovorne sestre kontaktirati pacijente. To je jedan način komunikacije, a i drugi je također iz porodične medicine, dakle ordinacija porodične medicine mogu kontaktirati naše brojeve telefona kliničkog centra koji su poznati ostalim zdravstvenim ustanovama. To je dakle jedan uobičajeni način komunikacije i svakako postoji uvijek i ostaje kao mogućnost, jel, da dođu hitni pacijenti bez zakazivanja. Služba za zapošljavanje Tuzlanskog kantona od 26. maja ove godine otvorit će vrata šalter sale isključivo za prijave korisnika novčane naknade. Nakon 15. juna bit će predviđen rok za javljanje nezaposlenih osoba korisnika zdravstvenog osiguranja koji se javljaju u službi svakih 45 dana, te korisnika koji ne ostvaruju prava putem službe, odnosno onih osoba čiji rok za prijavu je 120 dana.
Od utorka će vrata službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona biti otvorena samo za prijavu korisnika novčane pomoći kojih je od 16. marta do 15. maja više od 2000. Osobe koje su se po prestanku radnog odnosa prijavile na evidenciju službe, kao i osobe koje su korisnici prava na novčanu naknadu iz ranijeg perioda, obavezni su javiti se u prostorije općinskih biroa od 26. maja do 15. juna 2020. godine. To su osobe koje su se prijavile na evidenciju službe u periodu od 16. marta pa sve do 15. maja i koristit će pravo novčane naknade i naravno za ranije korisnike kojima po rješenju još uvijek ide isplata naknade. Za sve ostale korisnike, korisnike zdravstvenog osiguranja, to su one osobe koje se javljaju na evidenciju svakih 45 dana i za osobe koje ne koriste druga prava službe za zapošljavanje, to jest oni korisnici koji se javljaju u periodu od 120 dana, oni će moći da se prijave nakon 15. juna. Svi koji su se prijavili iz radnog odnosa ne ostvaruju pravo na novčanu naknadu, dodala je Makul. Od 16. marta, kada je proglašeno stanje nesreće u Bosni i Hercegovini, na evidenciji službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona, iz radnog odnosa prijavilo se oko 5000 osoba. Najveći broj prijavljenih osoba iz radnog odnosa bio je u aprilu, više od 3000. Mnogo je faktora koji su uticali na to. Jest i sama prijava na našu evidenciju u ovom kriznom periodu, kada su se sve osobe prijavljivale ili putem maila ili putem zemaljske pošte, tako da su neki zahtjevi možda pristigli u martu, ali kolege nisu stigli zbog velikog broja zahtjeva unijeti to sve u sistem u martu, tako da su unijeli u aprilu i onda se osjeti velika razlika u statistici. Gradovi Tuzla i Živinica, zatim općina Kladanj imaju najveći broj prijavljenih na evidenciji, prijavljenih iz radnog odnosa, ali i odjava u radni odnos. U ovom mjesecu primjetan je trend smanjenja prijavljenih iz radnog odnosa, ali i nova zaposlenja, dodala je Makul. Radovi na rekonstrukciji raskrsnice kod Livnice, koji su započeli prije 20 dana, rešit će dugogodišnje probleme svih učesnika u saobraćaju. Ovi radovi podrazumijevat će potpuno preuređenje raskrsnice, odnosno semaforizaciju, asfaltiranje ulice i trotoara, te preuređenje vertikalne i horizontalne signalizacije. Preduzeti radovi na ovoj raskrsnici svakako da će povećati bezbjednost svih učesnika u saobraćaju na južnoj magistrali u Tuzli. Radi se jedno od najfrekventnijih, odnosno najopterećenijih raskrsnica u gradu, imajući u vidu da je južna saobraćajnica daleko najopterećenija cesta na području grada. Radovi se prvenstveno izvode iz razloga podizanja bezbjednosti odvijanja kako pješačkog, tako i kolskog saobraćaja na ovom dijelu. Radovi su znači počeli prije 20 dana, očekujemo završetak radova do početka juna. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve u današnjem izdanju informativne emisije Crno i bijelo. Sve i najnovije informacije pronađite i na našem web portalu rtvslon.ba. Zbog vašeg i zdravlja drugih, pridržavajte se mjera zabrane i uputstava nadležnih. Budite odgovorni. Hvala vam na pažnji i do gledanja.